Dobar dan, poštovani slušalci. Ovo je još jedno izdanje emisije Feniksov informator u kojoj možete čuti sve relevantne informacije za studentsku populaciju. Univerzitet Crne Gore raspisao je konkurs za doktorske studije za studijsku 2020-2021. Godinu u drugom upisnom roku. Broj studenata koji se mogu upisati na doktorske studije na pojedinačnim univerzitetskim jedinicama je sljedeći. Na Biotehničkom fakultetu 4 studenta, na Elektrotehničkom 11 studenta, Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje 10, Fakultetu za turizam i hotelijerstvo 4, Filološkom fakultetu također 4, Filozofskom 2, Građevinskom 3, Mašinskom 4, Medicinskom 3, Metaloško-tehnološkom 2, Pomorskom 7, Pravnom 1, Prirodno-matematičkom 7 i u Centru za doktorske studije 1 student. Pravo prijave na konkurs za upis na doktorske studije imaju kandidati koji su stekli diplomu akademskog naziva magistra iz odgovarajuće oblasti nauka i umjetnosti nakon stečenih najmanjem 300 ECTS kredita. Doktorske studije traju 3 godine, odnosno 6 semestara, a obim studijskog programa ovih studija iznosi 180 ECTS kredita. Kandidat je dužan podnijeti prijavu i dokaze o ispunjenosti uslova konkursa. Za upis na doktorske studije neophodno je znanje jednog svjetskog jezika. Kandidat predaje ovjerenu kopiju diplome o stečenom nazivu magistra, uvjerenje o položenim ispitima na magistarskim studijama, izvod iz matične knjige rođenih i dokaz o aktivnom znanju jednog svjetskog jezika. Prijave se podnose organizacionim jedinicama Univerziteta Crne Gore do 13. novembra. Postupak rangiranja sprovodi Komisija za doktorske studije na organizacionoj jedinici Univerziteta Crne Gore. Upis kandidata će se obaviti do 16. novembra. Za sajam stipendija i praksi Univerziteta Crne Gore najavljeno je obavljanje preko 500 intervjua online, od kojih je jedan dio intervjua bio obavljen juče, dok će drugi dio biti obavljen danas. Menadžer karijernog centra Ivica Todorović kazao je da su sa prvobitnog plana realizacije vremenski raspoređenih intervjua studenata sa poslodavcima uživo, zbog pogoršanja epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, morali da se opredijele za online intervjue. Prijavljeni studenti imaju mogućnost da se predstave i upoznaju sa poslodavcima i njihovom ponudom prema rasporedu brzih intervjua u trajanju od 15 minuta u organizaciji Karijernog centra Univerziteta Crne Gore. Na sajmu učestvuje 50 poslodavaca koji će razgovarati sa studentima Univerziteta Crne Gore, kazao je Todorović. Pravo prijave su imali studenti završne godine osnovnih studija, specijalističkih studija, kao i studenti master studija Univerziteta Crne Gore. Karijerni centar je obavijestio studente o načinima i terminima intervjua. Na sjednici Upravnog odbora Univerziteta Crne Gore, održanoj 9. novembra, dat je pozitivan odgovor na dopunjenu dokumentaciju za oslobađanje od plaćanja školarine studenata sa invaliditetom, dostavljenu od strane Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore za studijsku 2020-2021. godinu. Nova platforma za karijerne savjetnike, nastavnike i studente pripremljena je od strane Nacionalnog Europass i Euroguidance kancelarije, a cilj ove platforme je omogućavanje svim nastavnicima, studentima, karijernim savjetnicima da steknu nova znanja i razmijene informacije u okviru svojih oblasti rada. Sve obuke i predavanja su pripremljena od strane renomiranih predavača sa velikim iskustvom u svojim oblastima. Objavljen je poziv za Erasmus program Evropske razmjene za mlade preduzetnike. U okviru programa učesnici će biti dio razmjene sa drugim zemljama učesnicama programa. Razmjena traje od 1 do 6 mjeseci, a cilj programa je da pomogne novim preduzetnicima u sticanju novih znanja i potrebnih vještina za upravljanje malim i srednjim preduzećima kroz posjete preduzećima u drugim zemljama. Troškovi razmjene su djelimično pokriveni finansiranjem od strane Evropske komisije. Učesnici će imati priliku da tokom perioda boravka i rada u preduzećima zemalja učesnica steknu nova znanja i vještine, da unaprijede svoje poslovne planove, postanu članovi Međunarodne evropske mreže uspješnih preduzetnika, steknu znanje o regulativnim okvirima zemalja Evropske unije, učestvuju u saradnji u interkulturalnom okruženju.
Pokriveni su troškovi obuka prije učešća, a učesnicima će biti dodijeljen grant namijenjen troškovima puta i života tokom trajanja programa. Mogu se prijaviti kandidati iz zemalja Evropske unije i zemalja članica Kosmo programa, Albanija, Jermenija, Bosna i Hercegovina, Kosovo, Moldavija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija, Srbija, Turska, Ukrajina i Island. Da bi se prijavili studenti, karijerni savjetnici i nastavnici popunjavaju online aplikacionu formu sa linka koji se nalazi na sajtu Erasmus kancelarije. Konkurs je otvoren tokom cijele godine, a više detalja može se dobiti na zvaničnom sajtu Erasmus kancelarije. Poštovani slušalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u još jednom izdanju emisije Feniksov informator. Do naredne sedmice šaljemo vam tople pozdrave i želimo ugodan ostatak dana. Emisiju uredila i vodila Nevena Kovačević.